Ovo je centralni dnevnik, želim vam dobro veče, najprije najvažniji naslovi. Sa osmomartovskog marša i na ovaj praznik žena ukazano na njihovu neravnopravnost i diskriminaciju u crnogorskom društvu. Među učesnicima defileja bilo poslanika, ali ne i istaknutih članova vlade. Naša snaga, otpornost i ljubav ne smiju biti umanjene usled strahova, neinformisanosti i nespremnosti društva. Poslije posjete Europolu, tužioci Marković i Novović danas sa predstavnicima Evropske agencije za pravosudnu saradnju u krivičnim stvarima, od kojih su također dobili podršku u borbi protiv kriminala i korupcije na visokom nivou. Sagovornici Nove takve poruke smatraju ohrabrujućim. Ta poseta i njeni rezultati nama govore je da izgleda postoji uzajamno poverenje, odnosno postoji poverenje Europola da nastavi da dostavlja podatke. Mislim da ne spavaju mirno ljudi koji su koristili Sky aplikacije. Hoće li Crna Gora obaviti neophodne izborne reforme, te da li je pravo rješenje da na budućim izborima ne glasamo partije, već ličnosti na otvorenim listama, što je promovisao i sam predsjednik Milatović. Bukvalno, ako nešto, jer građani stalno prilaze, pitaju, ako o nečemu pitaju, to je otvorenim listom. Iako je istraživanje CEDEM-a pokazalo da se etnička distanca u Crnoj Gori smanjuje, jesu li jučerašnje slike iz prijestolnice potvrdile da je stanje drugačije, pa jedni na druge gledamo ne samo iza političkog nišana, već i iz nacionalnih rovova. Poslali su poruku koju inače šalju, a to je ne da su nedostojni tih pozicija, nego da su totalno irelevantni i da nas ismijavaju suštinski. S jutra poslije podne, a naročito tokom noći, kiša, pljuskovi i grmljavina. Južni vjetar do 14 stepeni. Vrijeme je za pravdu. Pod tom parolom u organizaciji Centra za ženska prava u Podgorici je održan 8. martovski marš. Aktivistkinje za ravnopravnost žena poručile su da se za pravdu vrijedi boriti i da to nije utopijski ideal. Zamjenik podgoričke gradonačelnice Luka Rakčević uputio je inicijativu da 20 ulica glavnog grada nose ime 20 znamenitih žena. Osim predstavnika podgoričke vlasti, marširale su i pojedine poslanice i poslanici, ali nije bilo istaknutih članova same vlade. Atmosferu nam prenosi Jelena Ćorluka. Vrijeme je za pravdu, slogan je ovogodišnjeg 8. martovskog marša, a ovo su samo neke od poruka aktivista i borkinja za ženska prava i rodnu ravnopravnost. Na ovaj naš praznik, zajedno sa našim glasovima, odjekuju i glasovi koji su se suprotstavili nepravdama i poveli nas stazom dostojanstva i ravnopravnosti, ali i glasovi koje je nepravda utišala i koje nastavlja da gasi uprkos promjenama za koje smo se izborile. Zimritin glas, Šejlin glas, Edisin, Brankin, Ivanin. Glasovi 15 žena koje smo izgubili samo proteklih 5 godina. Baš na njih mislila je i Marija Jovanović iz asocijacije Spektra kada je imala na umu da odustane od današnjeg govora, ali još mnogo toga natjeralo ju je da priča i poruči i danas da se za pravdu vrijedi boriti. Pomislila sam na ožiljke koje ostaju, pomislila sam na djevojčice koje su pokrivene modricama, na dječake koje ne smiju da zaplaču, pomislila sam na kičmu moje majke i na suze moje sestre, pomislila sam na zabranu abortusa, pomislila sam na prećutana silovanja, pomislila sam na glad, na siromaštvo, na Ukrajinu, pomislila sam na Palestinu, pomislila sam na genocid. Pomislila sam gdje ja tačno živim i za šta se tačno borim. Da ni jedna žena ne smije biti isključena iz borbe za rodnu ravnopravnost, poručuju iz Udruženja mladih sa hendikepom. Naša snaga, otpornost i ljubav ne smiju biti umanjene usled strahova, neinformisanosti i nespremnosti društva. Mi, žene s invaliditetom, imamo pravo na izbor i samoodređenje, uključujući pravo na partnerske odnose i majčinstvo, iako nam se često spočitava da kao takve ne možemo biti ni partnerke ni majke.
Među onima koji su marširali centrom grada bili su pojedini poslanici i poslanice, guvernerka Centralne banke, predstavnici glavnog grada, NVO sektora, ali ne i istaknuti članovi vlade. Zamjenik gradonačelnice Podgorice Luka Rakčević povodom Dana žena uputio inicijativu gradskim vlastima da ulice koje još nisu dobile naziv dobiju ime po 20 znamenitih žena iz crnogorske i jugoslovenske istorije. To je pokušaj ublažavanja jednog naslijeđenog stanja, dakle imamo preko 800 ulica u glavnom gradu koje dominantno nose nazive po muškim likovima iz naše istorije, svega 20 žena koje su dobile priliku da njihovo ime krasi neku od naših ulica. Nadam se da je to samo prvi korak, da će i savjet i skupština glavnog grada usvojiti takvu inicijativu i vlada koja će morati da se izjasni o pojedinim predlozima kao konkretno predlogu da gospođa Jelisa Vakalezić, pokojna profesorica univerziteta, arhitektica urbanistkinja dobije ulicu u Crnoj Gori i u Podgorici iz razloga što je od momenta njene smrti proteklo manje od 20 godina. Pored profesorice Kalezić, Rakčević između ostalih naveo i žene iz savremene istorije, Darinku Matić-Marović, Manju Radulović-Vulić, Darinku Mijušković-Vujanović, Lidiju Jovanović. Upozorenje je stiglo i od ombudsmana. Iako su u Crnoj Gori žene u većini, one i dalje nisu dovoljno vidljive u mnogim oblastima, od politike i upravljačkih struktura do sporta i umjetnosti, istakli su u instituciji zaštitnika ljudskih prava i sloboda. Prilika je da još jednom ukažemo i na neprihvatljiv stepen izražene mizoginije, seksizma i diskriminacije po osnovu pola, posebno prema ženama u javnom životu, što svakako djeluje obeshrabrujuće, posebno kada ne uslijedi opšta društvena osuda i adekvatan institucionalni odgovor. Institucija zaštitnika zalaže se i za poštovanje i unaprijeđenje položaja svih žena, a posebno stavlja akcenat na nepovoljniji položaj osjetljivih ili višestruko marginalizovanih grupa, kao što su žene žrtve nasilja u porodici, samohrane majke, Romkinje, žene sa invaliditetom, žene iz ruralnih područja, lezbejke, trans žene, žene migrantkinje, žene korisnice psihoaktivnih supstanci. Gotovo pola godine nakon što je otkriven tunel u depou Višeg suda, iz tog suda su tužilaštvu u Podgorici dostavili popis nestalih stvari. Iz osnovnog tužilaštva su međutim poručili kako detalje ne mogu saopštiti zbog zaštite interesa postupka. Prema nezvaničnim informacijama, najviše fali oružja koje je skladišteno kao dokaz. Navodno, u depou nema 19 pušaka i pištolja koji se uglavnom odnose na pravosnažno okončane predmete. Nedostaje određena količina droge, kokaina i marihuane, kao i mobilni telefoni. Podsjetimo, u dosadašnjoj istrazi za kopanje tunela od depoa Višeg suda do privatnog stana, osumnjičeni su državljani Srbije Vladimir Erić, Veljko Marković, Milan Marković i Dejan Jovanović. Za umješanost su osumnjičeni i Katarina Bačević, Nikola Milačić, Ivica Piperović i Marijan Vuljaj, koji su pušteni jer je Vrhovni sud odbio prijedlog tužilaštva da im se pritvor produži, a nalogodavci i financijeri, kao i motivi ovog slučaja koji je šokirao javnost, još nisu poznati. Koliko je posjeta vrhovnog i glavnog specijalnog tužioca Milorada Markovića i Vladimira Novovića sjedištu Europola i snažna podrška koju su tamo dobili znakovita u daljem obračunu sa najtežim oblicima kriminala i korupcije u Crnoj Gori. Najava dalje saradnje i povjerenja Europola, koji će nastaviti da putem međunarodne pravne pomoći dostavlja crnogorskom tužilaštvu podatke, mogla bi da znači otvaranje novih afera i hapšenja novih krupnih riba. Šta kažu sagovornici Nove, prenijet će nam Irena Radulović. Iako u specijalnom tužilaštvu nedostaje tužilaca i nemaju adekvatne uslove za rad, rezultati u dosadašnjem radu glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića sugerišu suprotno. Zahvaljujući saradnji sa Europolom i Skype prepiskama koje su dostavljene crnogorskom tužilaštvu u poslednje dvije godine, Novovićev tim pokrenuo je brojne istrage. Odlične rezultate specijalnog i vrhovnog državnog tužilaštva pozdravili su i u Hagu, gdje je Vladimiru Novoviću i vrhovnom državnom tužiocu Miloradu Markoviću priliku Tokom jučerašnje posjete, izvršna direktorica Europola Catherine de Bol izrazila apsolutnu podršku u odlučnoj i istrajnoj borbi protiv organizovanog kriminala.
Ta poseta i njeni rezultati nama govore je da izgleda postoji uzajamno poverenje, odnosno postoji poverenje Europola da nastavi da dostavlja podatke i da ima poverenje u rad sadašnjeg specijalnog državnog tužilaštva. To je svakako ohrabrujuće, svima nam je u interesu da se oslobađamo korupcije i organizovanog kriminala, dakle svaki dokaz koji tome može da pomogne je dragocen. Tokom boravka je ocjenjeno da specijalno tužilaštvo uživa visoko povjerenje, ne samo, kako je rečeno, u pogledu pravilnog i zakonitog raspolaganja dokazima prikupljenim od Europola, već i u pogledu onih koji će u buduće dostavljati. Videli smo koliko su važni dokazi koje je Europol isporučio. Bez njih ne bismo znali šta se događalo ili šta se možda i sada događa. Vidjet ćemo do čega će sve te istrage, a i na kraju krajeva i suđenja dovesti. Da je specijalno tužilaštvo postupalo agilno u većem broju predmeta visoke korupcije koji ukazuju na duboku infiltraciju organizovanog kriminala u državnim organima, uključujući i sam vrh sudstva i organa za sprovođenje zakona, mišljenja su iz internacionalne policijske organizacije. Gospodin Vladimir Novović je zaista ispostavio za ovo kratko vrijeme jedne odlične rezultate, međutim zaista smatram da je ovo tek se zagrebalo u ono što nas očekuje, ono što je veoma važna poruka koju je on i poslao za to liko zaista malo javnih nastupa koliko je imao, jeste da svoj posao će predano dok je na čelo SDT-a raditi. Zahvaljujući Novoviću, poraslo je povjerenje građana u tužilaštvo i pravosuđe. Europol, koji zbog korumpiranih policajaca jedno vrijeme nije sarađivao sa crnogorskom policijom, ponovo je otvorilo svoje kanale za naše službe bezbjednosti. To dokazuju i najnovija hapšenja, ali i ona koja eventualno tek slijede s obzirom da je Europol najavio slanje novih dokaza. Mislim da ne spavaju mirno ljudi koji su koristili Sky aplikacije. Mislim da će iz tog ogromnog broja komunikacije na samoj Sky prepisci izaći još mnogo toga, da će biti i tekako onih ljudi koji su se nalazili na vrlo važnim pozicijama, posebno u sektoru bezbjednosti, isplivati neki određeni detalji na osnovu kojih će dolaziti do lišavanja slobode. Drugog dana posjete Hagu, tužilačka delegacija koju predvode vrhovni i glavni specijalni tužilac Milorad Marković i Vladimir Novović, kao i državna tužiteljka za vezu sa Eurojustom Jelena Đaletić, sastali su se i sa predsjednikom te agencije Ladislavom Hamranom. Zaključeno je da će crnogorsko tužilaštvo i u budući imati punu podršku Evropske agencije za pravosudnu saradnju u krivičnim stvarima. Ustavni sud usvojio je žalbu bivšeg direktora Uprave prihoda i carina Rada Miloševića i ukinuo rješenje Višeg suda o ograničavanju njegovog kretanja. Ustavni sud je ocijenio da je ta mjera nadzora mišanje državne vlasti, odnosno nadležnih sudova, u pravo podnosioca žalbe u njegovu slobodu kretanja. Podsjetimo, Miloševiću je Viši sud od 21. juna 2023. zabranio napuštanje boravišta u opštini Nikšić, obavezao ga da se jednomjesečno javlja upravi policije i privremeno mu oduzeo pasoš u cilju nesmetanog vođenja krivičnog postupka. Da je izborna reforma jedan od ključnih preduslova za ubrzanje evropskih integracija, pokazali su posljednji susreti predsjednika i premijera Crne Gore sa direktorom ODIHR-a, odnosno kancelarije OEBS-a za demokratske institucije i ljudska prava, a koji je bio u posjeti Podgorici. Čule su se ocjene kako je profesionalizacija izborne administracije, bolja kontrola nad finansiranjem kampanja i zloupotrebom javnih resursa, te uređivanje biračkog spiska nužno za unapređenje izbornog procesa u Crnoj Gori. Predsjednik Milatović otišao je korak dalje, zalažući se za otvorene izborne liste, to jest individualne kandidature. Koliko je to realno i da li bi glasanje za ličnosti, a ne za partije, konačno označilo kraj partitokratiji u Crnoj Gori? Odgovor je potražio Aleksandar Babić. Otvorene liste kao lijek za partitokratiju tema je o kojoj se priča već nekoliko godina, ali bez konkretne akcije. Među najupornima da građani sami biraju kojih predstavlja u parlamentu, a ne da poslanike delegiraju partije, su u Centru za demokratsku tranziciju. Izvršni direktor ove nevladine organizacije Dragan Koprivica kaže da građani to očigledno žele. Prije 15 minuta mi je prišla žena i rekla: molim te, bori se za otvorene liste.
i bukvalno, ako nešto, jer građani stalno prilaze, pitaju, ako o nečemu pitaju, to je otvornim listom. E sad, opet kažem, način na koji oni to shvataju i način na koji to zaista funkcioniše jeste različit, da budemo pošteni, ta percepcija jeste različita, ali oni vide u tome rešenje, vidimo i mi u tome rešenje, ali uz mnogo manju idealizaciju. Da su otvorene liste put do istinske demokratije i veće slobode građana, smatra i predsjednik Jakov Milatović. Prije nekoliko dana sastao se sa direktorom Kancelarije OEBS-a za demokratske institucije i ljudska prava, Mateom Mekačijem, koji je boravio u Podgorici. Javno podržavam ideju uvođenja otvorenih lista i individualnih kandidatura, koje bi kao rezultat imale povećanje odgovornosti političara na javnoj sceni i povećanje povjerenja u izborni proces. Poslanik DPS-a Mihajlo Anđušić član je u ime DPS-a odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu. Kaže da najveća opoziciona partija podržava ideju otvorenih lista. Apsolutno podržavam i partija koju predstavljam i u ovom odboru će zauzeti stav da jesmo spremni za izborne liste, da počnemo da razgovaramo o toj temi, da pokušamo da vidimo da li možemo naše izborno zakonodavstvo da prilagodimo tom zakonskom rešenju. Da li je naše i zakonodavstvo i politički ambijent i mnoge druge stvari, da li su do kraja spremni za ovo, mislim da u ovom trenutku nisu. Ali čini mi se da kao nikad ranije imamo dobru situaciju da krenemo u to. Njegov kolega iz odbora Nikola Rovčanin poručuje da oko otvorenih lista nema velikog konsenzusa, a smatra da i sadašnji sistem daje slobodu građanima da biraju. Imamo činjenicu da su izbori jedna politička utakmica i da su izbori utakmica gdje učestvuju političke, prije svega partije. Tako da i sada postoji mogućnost izbora na parlamentarnih izborima određenih građanskih listi, dakle prijave grupe građana i sl. I dok su otvorene liste i dalje na dugom štapu, vrijeme ističe da odbor za sveobuhvatnu izbornu reformu počne sa promjenom izbornog zakonodavstva, što je jedan od ključnih preduslova za ubrzanje evropskih integracija. Posla ima dosta, ali bitno je fokusirati se na suštinske stvari, kažu u CDT-u. A to su prije svega depolitizacije Državne izborne komisije. I to je i dalje organ za sprovođenje izbora opštinskih izbornih komisija i biračkih odbora, i to je nešto, ako se to ne desi, ne možemo računati da se ova reforma desila. To je sređivanje registra prebivališta i boravišta i sva ta priča koja utiče na birački spisak, dakle sređivanje biračkog spiska, izvorno sređivanje registara koji ga čine. DPS očekuje ozbiljni pristup od parlamentarne većine. U Demokratama naglašavaju problem šavnika. Mislim da postoji prostor da u narednom periodu, ukoliko se bude zauzeo jedan ispravan pristup, korektan, možemo da radimo kvalitetno. Nismo period do sad iskoristili kako bi trebalo, ali u svakom slučaju koliko postoji volja i korektnost od strane parlamentarne većine, i dalje mislim da možemo napraviti dobre iskorake u dijelu velikog broja zakona. Po meni je besmislena reforma izbornog zakonodavstva ako u praksi imamo potpunu blokadu sistema u šavniku. Dakle, prvo riješiti šavnik, pod jedan, pod dva riješiti pitanja gdje postoji visok stepen konsenzusa i pod tri rješavati ona pitanja gdje postoje odaljeni stavovi. Podsjetimo, poslanik Demokrata Momčilo Leković povukao je nedavno predlog zakona o biračkom spisku nakon oštrog negodovanja iz opozicije, koji su to ocijenili kao rušenje odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu. Sa domaće na međunarodnu scenu, u Nigeriji naoružani napadači na motociklima oteli više od 280 učenika. Ukrajina je odbila još jedan talas ruskih napada dronovima. Govorom o stanju nacije, Joe Biden je počeo predizbornu kampanju protiv Donalda Trumpa. Naoružane osobe otele su više od 280 đaka u napadu na školu na sjeverozapadu Nigerije. Guverner države Kaduna potvrdio je da je oteto 187 učenika srednje i 125 osnovne škole, ali da je 25 njih u međuvremenu pušteno. Jedan od nastavnika prosvjedočio je da je osoblje uspjelo da pobjegne sa brojnim đacima dok su naoružani napadači pucali u vazduh. Organizacija Amnesty International osudila je otmice u Kaduni i pozvala nigerijske vlasti da zaštite škole. Poslednjih godina kriminalne bande više puta su napadale škole, uglavnom u ruralnim zonama u sjeverozapadnim državama Nigerije.
Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen najavila je tokom posjete Kipru da će u nedjelju biti otvoren pomorski koridor za slanje humanitarne pomoći od tog ostrva do 380 km udaljenog i ratom zahvaćenog pojasa Gaze. Situacija u Gazi je izazovna. Porodice i djeca nemaju ni osnovne stvari. Suočeni sa humanitarnom katastrofom, stojimo uz nevine palestinske civile. Ipak, ključno je otvoriti put kojim bi im stigla pomoć. I američki predsjednik Joseph Biden naredio je vojsci da izgradi privremenu luku u Gazi za dostavu veće količine humanitarne pomoći toj palestinskoj teritoriji pod izraelskom opsadom. Predsjednik Sjedinjenih Država Joe Biden kritikovao je svog potencijalnog republikanskog protivnika Donalda Trumpa zbog takozvanog klanjanja ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu i pozvao Kongres da odobri pomoć Ukrajini, upozoravajući da je demokratija širom svijeta ugrožena. U Ukrajini nema američkih vojnika i tako će biti i u buduće. Oni nam to ni ne traže. Ali pomoć Ukrajini blokiraju oni koji žele da mi ne budemo vodeća svjetska sila. Moj prethodnik, republikanski kandidat, rekao je Putinu, radi što želiš. Bivši predsjednik je to rekao, klanjajući se ruskom lideru. To je opasno i neprihvatljivo. Ambasada Sjedinjenih Država u Rusiji upozorila je Amerikance na neposrednu prijetnju od napada na okupljanjima u Moskvi u naredna dva dana. Ambasada prati izvještaje da ekstremisti imaju planove da ciljaju velika okupljanja u ruskoj prijestolnici, uključujući koncerte. Također, State Department je podigao nivo rizika za putovanje u Rusiju na najviši 4. Ruske vlasti još nisu komentarisale ove navode. Avionu američke aviokompanije United Airlines, koji je letio za Japan, otpala je guma prilikom polijetanja sa aerodroma u San Francisco, zbog čega je morao da bude prinudno preusmjeren u Los Angeles. Prizemljenje je prošlo bez posljedica, saopštila je Američka savezna uprava za civilno vazduhoplovstvo. Na snimku se može vidjeti kako avion poleće, nakon čega mu otpada guma i pada na automobil koji je bio parkiran pored piste. Niko nije povrijeđen, ali je zadnji dio automobila smrskan, kao i žičana ograda pored njega. U regionu najprije vijesti iz Zagreba. Hrvatski sabor će biti raspušten 14. marta, potvrdio je premijer te zemlje HDZ-ov Andrej Plenković. To znači da će se redovni parlamentarni izbori u Hrvatskoj održati u aprilu ili maju. Iz Zagreba u Beograd, kao što je Aleksandar Vučić bio najbolji Šešeljev đak, tako je, tvrde sagovornici N1 televizije, Ana Brnabić najbolja Vučićeva učenica, koja nakon 7 godina fotelje premijerke zamjenjuje onom najvećom u zakonodavnom domu Srbije. Kako će, pitaju se, u Skupštini zavesti red neko ko je u nju ulazio noseći mač i štit. Namaz bilo! Ovako se sa pozicije predsjednice vlade tadašnja premijerka obraćala opoziciji i poslanicima pred kojima je tada morala da polaže račune. Tu opoziciju buduće bi trebalo da tretira isto kao i svoje stranačke kolege. Ona je postala, po mom mišljenju, trenutku, mada to nije lako, definisati vjerojatno najagresivniji član vrha Srpske napredne stranke. Vučić je pohvalio i to je nju u stvari preporučilo za ovo mjesto. I sada imamo problem da ona, kako bih rekao, ide na mjesto predsjednika Skupštine noseći mač i štit. To može samo nekoliko ljudi iz SNS da radi. Ana Brnabić je jedna od talentovanijih i Vučićevo oduševljenje njom je sasvim opravdano i temeljeno. Ona je njegov najbolji učenik, kao što je on bio najbolji Šešeljev učenik. Nikada nećemo odustati. Ajde vi glasnije, a mi ćemo jače. I vi glasnije, i mi ćemo jače da se borimo. Bila je glasnija od većine u odbrani predsjednika i stranke. Osoba od poverenja biće na čelu Skupštine, mjesto gdje se opozicija ponižava i sprečava diskusija o važnim temama. Svakom predsjedniku Narodne skupštine najvažnije mora da bude da izađe iz partijskih cipela i da predstavlja Narodnu skupštinu i da štiti interese svih učesnika Narodne skupštine, uključujući sve poslanike, pa i poslanike opozicije koji moraju da rade svoj posao. Može li se od buduće predsjednice očekivati da štiti interese opozicije, koju je nedavno poručila da su zakletvu umjesto u holu mogli da polože i u skupštinskom toaletu? Ako se gleda raspored stvari u državi, da Vučić odigrao ponovo kadrovsku partiju šaha sa SNS-ovim kadrovima,
i razmešta ih na državnim funkcijama kako njemu to odgovara. Uglavnom se oslanja na one koji će bespogovorno raditi ono što on traži od njih. Buduća šefica Skupštine najavljuje da će učiti na novoj funkciji. Deluje da je najvažniju već izučila. Aleksandar Vučić, koga zaista cenim iznad svega, koji je rekao takve reči o našoj saradnji, pa to je moj orden, to je zaista nekako moja zasluga. Žana Bulajić, N1 Beograd. Ponovo smo temama u Crnoj Gori. Iako bi smanjenje etničke distance u Crnoj Gori, koje je otkrilo posljednje istraživanje CEDEM-a, trebalo da znači jačanje građanskog društva, da li nam slike koje smo juče gledali na Cetinju pokazuju da je realno stanje drugačije? Da li ipak optimizam uliva podatak koje je isto istraživanje pokazalo, a to je da su mladi tolerantni od starije populacije? Time se bavila Ana Šuković. Nerazvijena politička kultura, ciljano pravljanje šova i neodgovorno građanje razlika i animoziteta među građanima. Tako naši sagovornici komentarišu jučerašnje scene iz parlamenta. Nikola Bradović iz Centra za građansko obrazovanje kaže da ovakvi incidenti ukazuju na nepoštovanje krovne zakonodavne institucije, kao i javnosti, te na postojanje duboke polarizacije i tenzija u crnogorskom društvu. Ono što smo juče vidjeli ne doprinosi prevazilaženju takvih tenzija koje nisu bile u posljednjih mjeseci vidljive, međutim nisu nestale i vidjeli smo da je potrebno jako malo da to eskalira. Da dosta učesnika jučerašnjeg incidenta građanski komunicira kada su ugašene kamere, kaže jedan od osnivača pokreta Preokret Srđa Perić, ocjenjujući da se sve više prepoznaju prenaglašeni nastupi. Imati određeno nacionalno osjećanje apsolutno, kaže, nije sporno, sve dok to ne pređe u šovinizam. Političari bi trebalo da pomažu da se smanjuje socijalna distanca i etnička distanca po bilo kom osnovu. Međutim, pokazuje se da u Crnoj Gori imamo trend i želju političara da istaknu to kao što snažniji moment za oblikovanje političke scene. Pa ćete vidjeti u predizbornoj kampanji šalju se izuzetno pomirljive poruke, samo što se dobiju mandati, nekoliko dana nakon toga, kreće se sa vrlo snažnom nacionalnom retorikom. Smatram to izuzetno neodgovornom politikom, jer bi političari trebalo da šalju poruke za okruživanje zajednice, a ne njene dezintegracije. Da političari imaju snažan uticaj, često negativan, na društveno-političke prilike u Crnoj Gori pokazuju istraživanja CGO u kojima građani, kaže Obradović, narodne predstavnike gledaju kao najodgovornije za podjele u društvu. Poslanici bi trebali da znaju da odvoje ono što je relevantno za argumentovanu pa i provokativnu političku raspravu od onoga što ne pripada toj sferi, odnosno što spada u sferu privatnog. Ali ukoliko poslanici sami ne poštuju instituciju Skupštine i u njoj se ponašaju kao neprijatni gosti u kafanskom prostoru, ne možemo ni očekivati da ta institucija uživa šire poštovanje. I ne uživa, ako je zasuditi prema komentarima građana koje smo danas sreli. Pravo da vam kažem, ono je crnobraz Crne Gore. Poslali su poruku koju inače šalju, a to je ne da su nedostojni tih pozicija, nego da su totalno irelevantni i da nas ismijavaju suštinski indirektno. Užas, katastrofa. Mislim da je to prešlo svaku mjeru. Poruku koju svakodnevno šaljem, a to je da je bitan samo show, performance, nikakav posao, nikakvo poštovanje ni prema sebi ni prema drugima. Tako da je vrlo ružna poruka, ali na to smo navikli. Dođe do toga naboja, recimo, i ponesu emocije jedni i drugi, ali mislim da to ne treba da rade. Ne treba da rade zato što je svima njima tamo dobro i ništa im ne hvali i da se bave malo više ekonomijom kao što je krenuo Spajić. Očigledno je da političari pokušavaju da dignu te tenzije jer im mnogo lakše da govore o tim temama nego da recimo govorite o tome da li će penzioni fond biti ugroženo, da li će ukupan kvalitet života građana biti bolje. Obradović zaključuje da se od političara, pogotovo mladih, očekuje da se okrenu implementaciji osnovnih standarda i vrijednosti koje baštini Evropska unija, da se bave savremenim temama, a nikako prebrojavanjem krvnih zrnaca.
Kolega Milutin Grgur je u studiju. Bogat vikend u sportu otvaraju košarkaši i vaterpolisti. Tako je, Dimitrije. Pratimo Mornar i Jadran na internacionalnoj sceni. Vaterpolisti Jadrana evropski put nastavljaju u Evrokupu. Večeras od 19 sati igraće prvi od dva meča osmine finala u gostima kod Savone. Težak ispit za Novljane jer je italijanski sastav jedan od favorita drugog po rejtingu evropskog takmičenja. Košarkaši Mornara u Splitu protiv istoimenog rivala u drugom meču 22. runde ABA lige. Juče Zadar i Gokeja 74-59. Za Barane svaki meč je od izuzetnog značaja u borbi za opstanak. Upisali su samo 4 trijumfa do sada. Domaćin sa mnogo boljim skorom ove sezone favorit je, a u prvom susretu slavio je 93-76. Mi nemamo drugi izbor. Mi u svakoj narodnoj utakmici očekujemo pobjedu. Da li ćemo doći do nje, ne zavisi samo od nas, zavisi i od protivnika, pogotovo od ekipe, izuzetno kvalitetne ekipe Splita, koja igra jako dobro. Posle povratka Šoftera i Salivena, igrača od prošle godine, oni su potpuno drugačija ekipa, što su i rezultatima pokazali. Čeka nas jedno izuzetno teško gostovanje, gdje moramo da damo sve od sebe. Ako budemo uspjeli da nametnemo, da tako kažem, neki stil koji nama više odgovara i eventualno se vratimo sa pobjedom, to bi za nas bilo suvo zlate. Split Mornar večeras od 19 sati, a i budućnost će da gostuje, ali s jutra u Ljubljani. Čeka ih u derbiju kola Cedevita Olimpija, koja je u Podgorici pobijedila minimalnom razlikom, nanijevši našem šampionu jedan od pet poraza u sezoni. Budućnost igra za odbranu drugog mjesta, jer Partizan prijeti, ima samo trijumf manje, a i Cedevita Olimpija je blizu, zaostaje dva koraka. Čeka nas teška utakmica na strani protiv konkurenta za najviša mjesta, tako da sigurno će biti to meč koji će biti, ja mislim, dosta čvrst. Možda ne tako lijep na oko, ali na kraju broji samo pobjeda. Na evroligaškoj sceni u toku 28. runda još jedan minus lidera Reala. Crvena zvezda također u negativnoj seriji. Derbi Olimpijakos Virtus pripao Atinjanima. Odavno je Crvena zvezda otpala iz trke za play-off Evrolige, ali navijači crveno-bijelih nikako ne mogu biti zadovoljni novim porazom tima koji je ovogodišnjim budžetom planirao i najavljivao velike stvari. Na kraju 98-80 za Monako u Kneževini, a meč će ostati upamćen po rekordu Mike'a Jamesa koji je postao najbolji strijelac ovog takmičenja u istoriji. Iskusnom beku je bilo potrebno 12 poena da bi prestigao Spanulisa na prvom mjestu liste strijelaca i sada je na koti 4456. Nakon što je igrač Monaka postavio rekord, utakmica je bila prekinuta na nekoliko minuta i priređena je prava ceremonija u njegovu čast. Treći uzastopni, a ukupno šesti poraz Real Madrida u Euroligi, aktuelni prvak Evrope je u ovom kolu izgubio od Fenera na svom terenu 89-79. Zanimljivo da je klub iz Istambula oba puta u sezoni slavio protiv branioca titule. Predvodio ih je Hej sa 17 poena i 12 skokova, a kada su u pitanju ostali mečevi, Olimpijakos je sa 74-69 pobjedio Virtus, dok je Barcelona bila bolja od Valencije 88-78. Maccabi je bio siguran protiv Žalgirisa 83-76, dok je Efes nadigrao Bayern 109-86. Večeras Partizan u trci za play-off na gostovanju u Milanu. A sada ćemo o novostima iz NBA lige gdje briljira naš Nikola Vučević. Chicago igra sve bolje i polako se približava play-offu, najviše zahvaljujući tandemu Vučević-DeRozan. Sjajna partija sinoć našeg reprezentativca koji u pobjedi Bullsa nad Golden Stateom 125-122 ubacio 33 poena uz 11 skokova i 5 asistencija. Baranin je pogodio važna slobodna bacanja u finišu kada se utakmica odlučivala. Isti broj pobjedničkom timu imao je DeMar DeRozan, a važan doprinos sa 20 poena i 7 asistencija imao je i Kobe White. Sa druge strane, kod ratnika 25 poena Klaya Thompsona.
Od ostalih mečeva spomenut ćemo još jedno sjajno veče Nikole Jokića koji je upisao novi triple-double 20. u ovoj sezoni, 32 poena, 12 skokova i 11 asistencija. Denver je na kraju bio bolji od prvog tima lige, Bostona 115-109. Takođe, Luka Dončić novim triple-doublom vodio Dallas do pobjede nad Miami-em 114-108, ubacio je 35 poena, uspo 11 skokova i asistencija. Jako interesantno je i u fudbalskim arenama prošle noći zaključena prva runda osmine finala Lige Evrope i Lige konferencije. Roma, Liverpool i Marseille praktično su već osigurali prolaz u četvrtfinale Lige Evrope. Rimljani 4-0 pobijedili Brighton, Klopovi momci u Pragu deklasirali Spartu 5-1, a i Marseille u goste Villarealu nosi velikih 4-0. Karabag naših Vešovića i Jankovića odigrao 2-2 sa Bayerom iz Leverkusena. Istim rezultatom završen dvoboj Benfica-Rangers. Milan bolji od Slavije iz Praga 4-2, Freiburg 1-0 protiv West Hema. U derbiju večeri Lige konferencije Ajax-Aston Villa 0-0, velika pobjeda zagrebačkog Dinama 2-0 nad Paokom. Makabi iz Tel Aviva šokirao Olimpijakos našeg Jovetića 4-1 u Atini. Veliku prednost na revanš nose Lille i Fenerbahče. U gostima sa po 3-0 isprašili Šturm, odnosno Royal Union. Još Molde Briž 2-1, Makabi Haifa Fiorentina 3-4 i Servet Viktorija Plzeň 0-0. Sjutra nastavak našeg fudbalskog šampionata u derbiju 24. kola Meridian Bet prve lige Petrovac Sutjeska od 14 sati lider Dečić sa Rudarom, a Budućnost u nedjelju domaćin Arsenalu. Večeras ćemo također da navijamo za našeg boksera Petra Marčića koji u drugom kolu kvalifikacionog turnira za olimpijske igre treba da boksuje sa Francuzom Cezarom. O sportu u centralnom dnevniku večeras to je sve. Dimo, izvoli. Hvala ti, Milutine. Ovaj 8. mart, posjetimo, protiče u znaku sljedećih naslova. Sa 8-martovskog marša i na ovaj praznik žena ukazano na njihovu neravnopravnost i diskriminaciju u crnogorskom društvu. Među učesnicima defileja bilo poslanika, ali ne i istaknutih članova vlade. Poslije posjete Europolu, tužioci Marković i Novović danas sa predstavnicima Evropske agencije za pravosudnu saradnju u krivičnim stvarima, od kojih su također dobili podršku u borbi protiv kriminala i korupcije na visokom nivou. Sagovornici Nove takve poruke smatraju ohrabrujućim. Hoće li Crna Gora obaviti neophodne izborne reforme, te da li je pravo rješenje da na budućim izborima ne glasamo partije, već ličnosti na otvorenim listama, što je promovisao i sam predsjednik Milatović. Iako je istraživanje CEDEM-a pokazalo da se etnička distanca u Crnoj Gori smanjuje, jesu li jučerašnje slike iz prijestolnice potvrdile da je stanje drugačije, pa jedni na druge gledamo ne samo iza političkog nišana, već i iz nacionalnih rovova. Sjutra poslije podne, a naročito tokom noći, kiša, pljuskovi i grmljavina. Južni vjetar do 14 stepeni. I bio je to Dnevnik. Hvala na pažnji, poštovani gledaoci. Ostanite uz Novu. O 21 sati 30 minuta čeka vas veče sa Ivanom Ivanovićem.